U Beogradu se održava samit prestonica koji je okupio gradonačelnike i predstavnike 13 glavnih gradova centralne i jugoistočne Evrope, a koji razgovara o jačanju regionalne saradnje i razmjenjuje iskustva u domenu infrastrukture i urbanističkog razvoja, javnih usluga i kvaliteta života. Skupu prisustvuje i delegacija Banja Luke u svojstvu specijalnog gosta. Mislim da je izuzetna čast za grad Banja Luku i ja sam počastan kao gradonačelnik što sam pozvan u statusu specijalnog gosta našeg Beograda, grada domaćina, susreta gradonačelnika glavnih gradova regije jugoistočne Evrope. Danas je i prilika da u nekoliko panel diskusija čujemo izlaganja naših gradonačelnika glavnih gradova i eksperata u pojedinim oblastima, raznim oblastima koje su za nas izuzetno interesantne i siguran sam da ćemo ovdje čuti dobra iskustva, nešto od toga siguran sam moći primijeniti u našoj budućoj praksi u gradu Banja Luci.